Od naredne takmičarske sezone svi stadioni na kojima će biti igrani mečevi Premijer lige Bosne i Hercegovine u fudbalu moraju da imaju reflektore. S obzirom na to da je grad Bijeljina vlasnik gradskog stadiona, obavezali su se da će do početka sezone 2019-2020 izgraditi potrebnu infrastrukturu za čije namjene će, kažu u gradskoj upravi, biti izdvojeno 1 000 000 maraka. Za izgradnju reflektora na gradskom stadionu grad Bijeljina planira ulaganja od 1 000 000 maraka, dok će oko 200 000 biti donacija Fudbalskog saveza BiH preko Evropske kuće fudbala. Sredstva će se obezbijediti iz redovnog budžeta, ali i iz kreditnih sredstava. Planirano je ostatak od 500 000 da se poboljša infrastruktura na gradskom stadionu, odnosno da se naprave reflektori. Oni koštaju, ima neki predračun ili račun, negdje preko 1 000 000 maraka, mislim da čak ima i projekat, dakle ovo ostalo će se obezbijediti iz sopstvenih sredstava, odnosno iz budžeta. Opozicioni klub odbornika SNSD-a u Skupštini grada Bijeljina nije podržao ovakvo zaduženje, jer kako kažu ide na štetu drugih sportskih kolektiva i da dobro prevazilazi granice normalnog. Ja sam ovdje na prethodnim sjednicama hvalio fudbalski klub Radnik u smislu dobrog modela organizovanja i vođenja kluba, s tim da mislim da je ovo izdvajanje od 1 000 000 konvertibilnih maraka samo za reflektore i samo za fudbalski klub Radnik u jednu ruku i bezobrazno i bezobzirno. Iz SDS-a kažu da je došlo vrijeme da Bijeljina dobije reflektore. Mislim da zaista to treba da se uradi, ne vidim razlog zašto grad Bijeljina ne bi imao reflektore i možda jednog dana, ako Bog da, ovdje pravi jednu međunarodnu utakmicu. Iz nadležnog gradskog odjeljenja, koje je zaduženo da vodi postupak i pribavi potrebnu dokumentaciju i ponude za izgradnju reflektora, nismo dobili odgovor na pitanje na šta će biti potrošeno 1 000 000 maraka, odnosno šta je predviđeno za izgradnju. U današnje vrijeme sve je dostupno, pa tako i cijena izgradnje reflektora na stadionima u okruženju. Tako je, na primjer, izgradnja i kompletno opremanje reflektora na stadionu u Šapcu prije 2 godine koštalo 20 miliona dinara, što preračunato u konvertibilne marke iznosi negdje oko 325 hiljada maraka. Reflektori su potrebni na stadionima na kojima se igra Premijer liga BiH u fudbalu od naredne sezone, ali da li je potrebno 1 000 000 maraka za njihovu izgradnju? Zanimljivo je da je krajem 2017. godine prilikom posjete gradskoj upravi Bijeljina sekretar izvršnog odbora Fudbalskog saveza BiH Nihad Hodžić izjavio da investicije na stadionima treba da iznose oko 700 000 maraka, oko 250 000 donacija saveza, a lokalne zajednice i klubovi treba da obezbijede oko 450 000.